K2-18b je egzoplaneta udaljena 124 svetlosnih godina od Zemlje, a interesantna je po tome što je poslužila kao prototip novog tipa planeta, poznatijeg kao Hiceanske planete, ali posebno je poznata po kontroverznoj detekciji biomarkera u njenoj atmosferi od strane teleskopa James Webb. Tokom 2013. godine svemirski teleskop Kepler je bio u velikom problemu jer su mu otkazala 2 od ukupno 4 reakcionih točkova, pomoću kojih je održavao ispravnu orijentaciju, a koji su bili neophodni za precizno snimanje 150.000 zvezda u potrazi za tranzitima egzoplaneta. Bez stabilizacije u 3 ose delovalo je nemoguće da se misija nastavi, ali domišljati inženjeri su osmislili način da se Keplerova misija ipak produži koristeći pritisak sunčeve svetlosti kao zamenu za treći reakcioni točak i počevši od 2014. godine Kepler je otpočeo produženu misiju koja je nazvana K2, a za više detalja pogledajte raniji video na kanalu. Tokom produžene misije, Kepler je u periodima od po 80 dana posmatrao određeni deo neba u potrazi za egzoplanetama i tokom 2015. godine pronađen je maleni crveni patuljak koji je nazvan K2-18 jer je to bio 18. po redu sistem koji je otkriven u okviru produžene misije K2 i on je udaljen 124 svetlosnih godina od Zemlje, a oko njega su detektovane 2 egzoplanete. Ovaj crveni patuljak ima masu upola manju od sunčeve i prečnik koji iznosi 46% sunčevog, a egzoplanete su po redosledu otkrića nazvane K2-18b i c, iako je egzoplaneta C zapravo bliža zvezdi od egzoplanete B. K2-18b je bila posebno interesantna jer kruži sa periodom od samo 33 dana na udaljenosti od 21.380.000 km, što je poređenja radi duplo bliže od našeg Merkura, ali imajući u vidu da je njena matična zvezda crveni patuljak, to znači da se ova egzoplaneta zapravo nalazi u nastanjevoj zoni. K2-18b je otkrivena metodom tranzita, o kojoj sam više puta govorio na kanalu i o čemu imam zaseban video koji preporučujem da pogledate, a ona omogućava da se na osnovu parametara poput ugaonog prečnika zvezde u kombinaciji sa procentom umanjenja sjajnosti izazvanog tranzitom i periodom orbite egzoplanete ograniče i procene neke osnovne karakteristike poput mase i prečnika. Na osnovu merenja koje je izvršio teleskop Spitzer, konkretno merenjem radijalne brzine zvezde K2-18, masa egzoplanete K2-18b je procenjena na 8,63 puta veća od Zemljine, a na osnovu procenta umanjenja sjajnosti zvezde tokom tranzita, prečnik je preciziran na 2,6 puta veći od Zemljinog, što je značilo da ona pripada ili kategoriji super Zemlji ili mini Neptuna. Ovi podaci su omogućili procenu gustine egzoplanete K2-18b koja je pokazala da je ona manje gusta od recimo Zemlje, što je umanjilo mogućnosti da je to masivna terestrička planeta, ali je također odstupala od mase ledenih džinova poput Neptuna, tačnije bila je veća nego što je bilo za očekivati ukoliko je to isključivo gasovita planeta. Tokom 2019. godine grupa naučnika predvođena doktorom Angelosom Ciarasom i profesorkom Giovannom Tineti objavila je naučni rad u kojem je iznala prvu analizu Hubbleovih podataka o tranzitu egzoplanete K2-18b preko diska zvezde i otkriveno je prisustvo atmosfere u kojoj je detektovana velika količina vodonika i helijuma, što je za očekivati kod gasovite planete, međutim otkriveno je i prisustvo vodene pare, što je bilo jako uzbudljivo. To je bilo prvo otkriće vode na nekoj egzoplaneti osim vrelih Jupitera i to na egzoplaneti koja se nalazi u nastanjivoj zoni zvezde, ali preciznost podataka koje je prikupio Hubble teleskop ipak nije bila dovoljna da se otkrije precizna koncentracija vodene pare, kao ni potencijalno prisustvo drugih gasova u tragovima, pa je pomoć morao da priskoči James Webb. Međutim, pre nego što dođemo do posmatranja koje je obavio James Webb, moramo se osvrnuti na teorijsko modeliranje ovakvih planeta i posebno na rad britanskog astronoma dr. Niku Madhusuthana iz 2021. godine, jer postoje različite interpretacije o tome šta nam podaci zapravo govore o samoj egzoplaneti u zavisnosti od modela koji koristimo. Većina astronoma je smatrala da se podaci savršeno uklapaju u kategoriju gasovitih mini Neptuna, gde dominiraju gasovi poput vodonika i helijuma. Međutim, Madhusuthan je predložio novi koncept planete, poznatiji kao Hiceanska planeta, gdje imamo kombinaciju guste vodonične atmosfere ispod koje se nalazi globalni tečni vodeni okean, a što ujedno objašnjava prisustvo vodene pare u visokim slojevima atmosfere.
Mathusudhan je smatrao da bi ovakve egzoplanete zapravo bile lakše za detekciju od terestričkih superzemlji, baš zbog uvećane vodonične atmosfere, ali bi ujedno bile nastanjive zbog prisustva vode koja bi mogla ostati u tečnom stanju u znatno većem broju slučajeva nego recimo kod terestričkih planeta sa vodom kao što je Zemlja. Kod terestričkih planeta, nastanjiva zona oko zvezda se definiše kao regija u kojoj je energija zračenja takva da omogućava postojanje vode u tečnom stanju na površini, ali Hiceanske planete se razlikuju jer mogu da održe vodu u tečnom stanju čak i izvan klasične nastanjive zone kroz nekoliko različitih mehanizama. Jedan poznati primjer je efekat staklene bašte, gdje atmosfera zarobljava energiju zvezde i održava veću temperaturu čak i za slučaj da je planeta dalje od klasične nastanjive zone, ali postoji i drugi mehanizam koji čak i za veoma hladne egzoplanete daleko izvan nastanjive zone i dalje omogućava postojanje tečne vode, a to je unutrašnja toplota same planete u kombinaciji sa gustom atmosferom. Na primjer, Neptun u sunčevom sistemu ima veoma nisku temperaturu atmosfere od minus 214 stepeni Celzijusa, međutim to nije cela priča, jer kako se spuštamo u dublje slojeve atmosfere, pritisak i temperatura rastu i na dubini od nekih 200 km pritisak i temperatura su dovoljno visoki da teoretski omogućuju postojanje vodenih kapljica u tečnom stanju. Dakle, ukoliko bi na Neptunovo mesto postavili Hiceansku planetu, možemo zamisliti scenario da se na određenoj dubini u vodoničnoj atmosferi nalaze idealni uslovi u vidu temperature i pritiska za postojanje tečnog vodenog okeana, čak i ako bi ova egzoplaneta bila daleko izvan klasične nastanjive zone i zato je koncept ovih egzoplaneta bio veoma interesantan. Ipak, model je samo model bez podataka koji bi ga potkrepili, pa je zato Mathusudhan iznao pretpostavke kako bi mogli razlikovati Hiceanske planete od mini Neptuna u podacima i dve glavne ideje su odsustvo amonijaka i odnos ugljen dioksida i metana. Kod gasovitih planeta poput mini Neptuna, prisustvo vodonika i azota u atmosferi kroz hemijske reakcije dovodi do stvaranja značajne količine amonijaka koji se miješa sa drugim gasovima, međutim u slučaju Hiceanskog sveta amonijak bi se gotovo potpuno rastvorio u tečnom vodenom okeanu, pa bi odsustvo ovog gasa u atmosferi moglo da ukaže da je to zapravo Hiceanski svet. Drugi argument je to da se kod klasičnih mini Neptuna, gde praktično imamo kontinuitet atmosfere kroz dubinu planete, hemijskim reakcijama preferira stvaranje ugljen monoksida u dubljim toplijim slojevima umjesto ugljen dioksida, dok se u slučaju Hiceanskog sveta, gde okean ograničava dubinu atmosfere, očekuje uravnotežen odnos ugljen dioksida i metana uz manjak ugljen monoksida. Sve ove pretpostavke su testirane tokom 2023. godine kada je teleskop James Webb uperio svoje instrumente ka K2-18b i gde je ponovo detektovao vodonik, helijum i tragove vodene pare, ali posebno je bila uzbudljiva detekcija ugljen dioksida i metana koji su prisutni u ujednačenom odnosu po 1%, ali je zabeleženo i ključno odsustvo amonijaka baš kako je Mathusudhan predvideo. Svi ovi podaci poklapaju se sa hipotezom da je K2-18b zapravo Hiceanski svet, gdje postoji globalni okean tečne vode iznad kog se nalazi gusta atmosfera sačinjena od vodonika, međutim ono što je iznenadilo astronome je bila kontroverzna detekcija jako neobičnih gasova u atmosferi ove egzoplanete, a to su dimetil sulfid i hlorometan koji su na Zemlji produkt biologije, odnosno to su potencijalni biomarkeri. Dimetil sulfid ili skraćeno DMS je na Zemlji tipičan nusprodukt metabolizma fitoplanktona u svetskim okeanima, ali to ipak ne garantuje automatski da ovaj gas isključivo nastaje biološkim putem, jer je recimo on detektovan u repu komete 67P Churyumov-Gerasimenko. Ipak, potencijalna detekcija od strane teleskopa James Webb ukazuje na relativno visoku koncentraciju u atmosferi K2-18b između 10 i 330 molekula milion, što je u procentima između 0,01 i 0,033, što na prvi pogled ne deluje kao mnogo, ali poređenja radi, to je desetina i hiljada puta veća količina gasa nego recimo na Zemlji, gde znamo da je biologija primarni način njegove proizvodnje. S druge strane, hlorometan je na Zemlji također produkt biologije gdje ga oslobađaju tropske šume, mikroalge u okeanima ili pojedine gljive, a također je detektovano prisustvo od 10 molekula u milion, što ponovo ukazuje na relativno visoku koncentraciju, ali na samoj granici osjetljivosti instrumenata teleskopa James Webb.
Prvobitna analiza podataka iz 2023. godine ukazivala je na statistički značaj detekcije ovih potencijalnih biomarkera od 2,1 sigma za DMS, što je ispod tipičnih kriterijuma za sigurnu detekciju koji najčešće iznose 5 sigma, pa je ovo bilo dosta kritikovano od kolega astronoma, ali ruku na srce i sami autori su tvrdili da je detekcija samo mogućnost i da postoje interesantne naznake da ovaj gas možda postoji u atmosferi. 2025. godine Madhusudhan i saradnici su ponovo obradili podatke koristeći osjetljiviji MIRI instrument na James Webb teleskopu i ovaj put su ponovo detektovali DMS sa statističkim značajem preko 3 sigma, odnosno sa sigurnošću od 99,7%, ali iste godine je objavljen rad koji osporava ovaj rezultat i tvrdi da ne postoji statistički značajna detekcija DMS-a, tako da je pitanje i dalje otvoreno. Glavni razlog za ovu diskusiju je činjenica da uprkos tome što je James Webb zaista čudo moderne tehnologije, ipak nema dovoljno osjetljivost da razlikuje molekule koji se preklapaju sa drugim spektralnim otiscima u koje spada i dimetil sulfid, pa je u zavisnosti od interpretacije podataka i modela procesuiranja moguće dobiti drastično različite zaključke o postojanju ovog gasa. Međutim, čak i da DMS postoji, to nije definitivna potvrda da život postoji na K218b, jer je sasvim moguće i čak izvesno da postoje alternativni abiotički načini za stvaranje ovog gasa, a koji su posljedica procesa koje naučnici možda još nisu razmatrali. Tipičan primjer koji ilustruje ovo je detekcija fosfina na Veneri, koji je također potencijalni biomarker, ali u godinama nakon ove detekcije pojavile su se nove ideje kako je moguće ovaj gas proizvesti bez potrebe za životom, tako da je potrebno da budemo oprezni i za K218b. S druge strane, mislim da je pomalo kontraproduktivno fokusirati svu pažnju na debatu oko ovog potencijalnog biomarkera na K218b, jer tako iz vida gubimo činjenicu da je to potencijalno nastanjiv svet sa tečnom vodom gdje život možda postoji, ali jednostavno ne možemo sa današnjom tehnologijom da detektujemo njegovo prisustvo. Fokusiranjem na debatu oko prisustva ili odsustva DMS-a na ovoj egzoplaneti možemo olako izgubiti iz vida da postoji alternativne hipoteze koje osporavaju da je to zapravo hiceanska planeta, već da se atmosferski podaci mogu objasniti i takozvanim magma okeanom na užarenoj terestričkoj superzemlji, koji bi također upio amonijak iz atmosfere ostavljajući sličan otisak. Mislim da glavni problem leži u naučnoj komunikaciji ovakvih tema na samoj ivici napretka astronomije i tehnologije, jer smo svi mi željni da prvi čujemo za novo spektakularno otkriće, a malo nas želi da prihvati da je osporavanje i naučna debata proces koji je neophodno proći kada su u pitanju teme na samoj ivici onoga što znamo i možemo da otkrijemo sa današnjom tehnologijom. Ako izgubimo fokus na širu sliku oko čitave priče o K218b, možemo olako da zaboravimo na mogućnost da ova džinovska planeta možda ima čitav sistem egzomeseca koji kruže oko nje i gdje možda imamo nastanjive uslove sa gustim atmosferama poput Titana, čak i ako se ispostavi da je K218b svet bez života, tako da ne trebamo gubiti nadu, ali trebamo imati realističan i uravnotežen pristup ovakvim pitanjima. Ponovo se vraćam na pitanje fosfina na Veneri, što je, podsjetit ću, naša najbliža planeta do koje smo tokom decenija poslali brojne svemirske sonde, sletače i orbitere, i gdje uprkos svemu tome ne možemo sa sigurnošću da utvrdimo da li fosfin zaista postoji i da li je otisak nekakvog oblika života. Čak i da sa 100% sigurnošću detektujemo biomarkere na nekoj egzoplaneti udaljenoj stotinama svetlosnih godina od nas, do koje izvesno nikada nećemo doći da istražimo izbliza, kako ćemo zapravo biti sigurni da je to posljedica života, a ne neki nepoznati proces koji imitira život? Ovo su sve otvorena pitanja oko kojih naučnici diskutuju decenijama i dok jedni smatraju da je jedini definitivni način da potvrdimo postojanje vanzemaljskog života da primimo jasno veštački radio signal poslat ka nama, dok su drugi optimističniji i smatraju da bi život na egzoplaneti ostavio nepogrešive otiske koje možemo pronaći ukoliko odaberemo prave kriterijume za proveru. Zato je važno da podržimo astronome i da im pružimo alate i sredstva za bavljanje naukom na samoj ivici nepoznatog, jer samo tako možemo da pomerimo granice poznatog i da jednog dana pronađemo život negde u dubokom kosmosu, možda upravo na K218b. Hvala vam što ste gledali ovaj video i nadam se da ste uživali. Ukoliko želite da podržite kanal, postanite član i kliknite na dugme hvala ispod videa za jednokratnu donaciju, a svakako ostavite like i prijavite se na kanal kako ne biste propustili sljedeći video. Veliki pozdrav i vidimo se u sljedećem videu.